Povezani zajedničkom strašću ka inovacijama i digitalnoj transformaciji Crne Gore, inovaciono-preduzetnički centar Tehnopolis i kompanija One od sada su povezani i na tom putu. Potpisivanje memoranduma o strateškoj saradnji u okviru Dana nauke ozvaničeno je partnerstvo i postavljen temelj za dugoročnu saradnju između jedne od vodećih telekomunikacionih kompanija u zemlji i ključne institucije za inovacije i preduzetništvo. Drago mi je da smo za partnera izabrali i da su nas za partnera izabrali prijatelji kompanije One Crna Gora, koja je prepoznata kao neko ko na jedan obziran, smeran, profesionalan način, što znači i zdrav, pomaže unapređenju celokupnog društvenog okvira u Crnoj Gori. Nadam se da ćemo zajedničkim snagama uspjeti da to uradimo i sa inovacionim ekosistemom Crne Gore. Potpisivanje memoranduma o strateškoj saradnji sa Tehnopolisom, koji već godinama zauzima centralnu ulogu u razvoju inovacije i preduzetništva u Crnoj Gori, izuzetno je značajan za kompaniju One. Ovo partnerstvo predstavlja konkretan korak ka cilju da postanemo ključni pokretač digitalne transformacije ne samo u Crnoj Gori, nego u regionu. Kroz partnerstvo sa Tehnopolisom, One stvara vezu sa talentima, resursima i inovativnim idejama koje će joj kao kompaniji okrenutoj tehnološkoj budućnosti omogućiti da dodatno unaprijedi svoj razvoj. S druge strane, baš u skladu sa vrijednostima koje je kao prvi crnogorski mobilni operator dijele sa Tehnopolisom, ulaganje u razvoj novih tehnoloških rješenja doprinijeće razvoju cjelokupne zajednice. Jedan od prvih koraka podrška je programu Boost Me Up. Jedan od prvih konkretnih koraka u ovom partnerstvu je naša podrška programu Boost Me Up, kroz koji ćemo zajedno identifikovati i razvijati inovativne rješenja koje su aktualne danas, dok će istovremeno predstavljati standarde za budući razvoj. Na ovaj način ćemo kreirati nove proizvode, usluge i tehnološke platforme koje će unaprijediti tržište u Crnoj Gori i šire. Mi smo onako pomalo stidljivo iz prikrajka gledali sve ono što vi radite u proteklim godinama i bilo nam je zadovoljstvo da nam se ukaže prilika da postanemo dio te vaše priče. Siguran sam da i ova naša priča koju smo do sada mi tkali biće zanimljiva i vama. Partnerstvo kompanija One i Tehnopolisa nije samo kratkoročna inicijativa, već predstavlja dugoročnu viziju digitalne budućnosti Crne Gore, gdje tehnologije i inovacije postaju ključni pokretači društvenog i ekonomskog napretka.